Po riječima Mladenke Rađen, zamjenik načelnika u općini Trnovo, vrijednost projekta 5 novo izgrađenih individualnih objekata procjenjuje se na 150.000 maraka, a pravo prioriteta imaju osobe koje su u predratnom periodu živjele i posjedovale nekretnine na području ove opštine. To su raseljena lica koja su ranije živjela, znači, na području opštine Trnovo. Ovdje, da kažemo, srpske nacionalnosti su u tom projektu, mada imali smo recimo projekat ZP9 gdje smo imali 10, to smo završili prošle godine, gdje smo imali 10 stambenih jedinica i bilo je i za povratnike bošnjačke nacionalnosti. Radilo se 5 kuća za povratnike bošnjake i 5 za raseljena lica i povratnike Srbe. Lica obuhvaćena projektom ZP10 do sada su živjela u alternativnim smještajima u Trnovu, ali i u drugim opštinama Republike Srpske. Neki su bili raseljeni, evo ima gospodin koji je bio vjerovatno koristio alternativni u Doboju ili u Vlasenici, tako, koji su se raselili iz Trnova poslije rata, ali su bili mještani, jel, stanovnici Trnova prijeratni, imali tu svoje prebivalište i svoje kuće. U opštini Trnovo aktuelna je rekonstrukcija ribnjaka, hotela Treskavica, pristupnih puteva i sanacija mosta. Taj kompleks je bio u vlasništvu preduzeća Treskavica, iz Teslića, i opština je otkupila od njih taj kompleks, tako da sad idemo na rekonstrukciju, znači sanaciju tih objekata. Obzirom da nemamo dovoljno sredstava, radit ćemo sad, znači, prioritetno rekonstrukciju ribnjaka, ovog restorana, znači samih bazena ribnjaka i pristupnog tog puta saobraćajnice i mosta. Projektovana sredstva za rekonstrukciju kompleksa Treskavica su oko 100.000 maraka, a sanacija mosta košta će 94.000 maraka.